Dobar vam dan. Večeras počinje Evropsko prvenstvo u fudbalu. I opet bez nas. Ali ako bi se organizovalo svjetsko prvenstvo u govoru mržnje na društvenim mrežama, tu bismo u najmanju ruku bili nositelji grupe. Ta količina odvratnog užasa koji se može pročitati nakon rušenja crkve u dvorištu gospođe Fatime Orlović i izricanja presude sadisti Mladiću, garant bi nas dovela do finala. A u finalu sigurno bismo igrali sa nekim od susjeda. Nisam naučen da mrzim, ali strašno mrzim mržnju koju živimo.